Evropa na svakom koraku. U Njemačkoj je u toku predizborna kampanja za Evropski parlament. Sadržaja je malo, ali zato je tu plakat Angele Merkel. Kancelarka je uvijek i svugdje prisutna. Ali i ovo je Evropa. Veliki broj preduzeća koriste oznaku Evropa i na njoj pristojno zarađuju. To su apoteke, kafići, pa čak i autoškole i italijanski restorani. Rino Di Florio je vlasnik pizzerije u Berlinu. Veliki je Evropljanin i od Evropske unije priželjkuje mnogo više. Moja Evropa je jedna zemlja. Tačno, jedna zemlja. Ne kao sada. Koliko ono država sada ima? 25 ili 26? Sjedinjene Evropske države? Koliko je san našeg Italijana realan? Članove odbora Njemačkog parlamenta za evropska pitanja pitali smo šta misle o toj ideji. Ja u svojim snovima nisam baš nerealan. Mislim da to za sadašnji trenutak nije baš realno, ali smatram da pizza majstor ima divan san. Uzgred i ovdje se sanja, a sličnosti među snovima su zapanjujuće. Ja otprilike sanjam sličnu Evropu, mir, slobodu i blagostanje za sve. Sanjam o narodima koji su se udružili i koji u tom zajedništvu žive sa što manje granica. Blagostanje za sve, ove riječi obično su retorika ljevičarskih stranaka. Moj san u Evropi izgleda tako da zaista svi ljudi mogu imati udjela u blagostanju i da se jaz između bogatih i siromašnih ne povećava. Ne sanjaju li tako i agencije koje se bave marketingom? Evropa je dobra marka i dobro tržište, ističe izvršni direktor firme Fair Europe. San o Evropi je za mene da onima preko bare možemo biti barem malo veća konkurencija. To je za mene lično Evropa kakvu zamišljam. Trgovački centar u Berlinu. Ime mu je Evropa centar. Pravac, teški realizam. Ovo, čini se, nekako utiče na evropski san kupaca. Nacionalne države treba posmatrati kao sastavni dio federacije. Smatram da je to itekako važno jer se korijeni ne mogu poreći. To je jednostavno potrebno kako bi se zemlja mogla odvesti korak dalje. Vraćamo se našem Italijanu. Pice se nižu u pećnici, jedna za drugom, po tradicionalnom receptu, a ne po opsežnoj evropskoj smjernici za pripremu pice. Ovdje na 9 stranica piše kako se pravi pizza napolitana. Da, oni to znaju bolje nego mi. Znaju kako se pravi pizza napolitana. Ali meni to ne treba, jer znam kako se ona pravi. Ne moraju mi oni to govoriti. Da. Samo da znaš, ja pravim svoju picu, italijansku picu i koristim samo italijanske sastojke. To ti sve govori. Osim toga, majstor Di Florio mlade goste uči kako da jedu picu na originalan italijanski način. Za sad, bez ikakvih smjernica iz Evropske unije. A zbog toga i pizza kao iz snova.